Pozdrav iz operativnog centra Automoto Saveza Srbije. Prema najavama Republičkog hidrometeorološkog zavoda, ulazimo danas sa promenljivim vremenskim uslovima u kojima će vozači morati da prilagode vožnju mestimično mokrim kolovozima i generalno težim uslovima vožnje. Saobraćaj može otežavati i smanjena vidljivost zbog povremeno jačih pljuskova, ali će sigurno biti prisutna i opasnost od odrona, jer su oni uvek učestali u prvim danima kiše, a posle dužeg, toplog i sušnog vremena. Period leta u kojem se zbog godišnjeg odmora više putuje je još jedan razlog da vozači dodatno obrate pažnju i voze na bezbednom odstojanju i pažljivije, jer je intenzitet saobraćaja pojačan na svim glavnim putnim pravcima. Kako saznajemo od javnog preduzeća Putevi Srbije, i danas će od 7 do 17 časova doći do izmene u saobraćaju zbog radova na delu autoputa Novi Sad-Beograd između petlje Novi Sad-Jug i isključenja za Kovilj u smeru ka Beogradu, zbog kojih će u dužini od 5 km biti zatvorena vozna i zaustavna saobraćajna traka, pa će se u smeru ka Beogradu saobraćaj odvijati samo preticajnom trakom. Danas će u vremenu od 8 do 18 časova biti obustavljen saobraćaj zbog radova na regionalnom putu Novi Pazar od Vraćenica kod skretanja za mesto Svilanovo. U vremenu obustave saobraćaj će se odvijati obilaznim putem koji vodi od Novog Pazara preko Raške do Golije. U toku su radovi i na regionalnom putu između Ljiga i mesta Latović, zbog kojih se saobraćaj obustavlja u vremenu od 7 do 17 časova, alternativni put vodi preko mesta Dudovica. Zbog radova na regionalnom putu između Negotina i hidrocentrale Đerdap 2, saobraćaj se na deonici kod mesta Samarinovac obustavlja od 7 do 15 časova, kada se koristi alternativni put koji vodi preko raskrsnice Dušanovac sa magistralnim putem. Ujedno podsjećemo i na radove i usporenu vožnju između hidrocentrale Đerdap i mesta Kladova, a sa naizmeničnim propuštanjem vozila treba računati na više mesta magistralnog puta Negotin-Zaječar-Knjažavac, gde regulaciju saobraćaja vrše semafori. Prema podacima dobijenih od Uprave granične policije, na našim putničkim terminalima saobraćaj sada umeren, tako da se na najopterećenijim prelazima, a u koje spadaju Kelebija, Batrovci, Šid, Gradina, Gostun, Kotorman i Preševo, registruju zadržavanja od 15 do 30 minuta, sem na Horgošu, na kojem se na izlazu čeka oko sat vremena. Međutim, pored zadržavanja na našim prelazima, potrebno je dodati vreme koje se provodi na prelazima kod naših suseda. Podsjećamo vozače da se zaustavni put vozila udvostručuje s razmerno brzini kretanja vozila, što znači da uvećanje brzine od 50% donosi 100% duži zaustavni put, a put kočenja može biti i veći ukoliko su pneumatici loši ili je kolovoz mokar. Veliki broj korisnih informacija uvek možete pronaći na našem sajtu ams.org.rs. Vozačima želimo srećan put!